Zdravo. Sa ovim predavanjem počinjemo priču o LinkU queryima, to jeste upitima. Ja sam zamislio da ovo odradimo u 3 videa, gdje ćemo u prvom videu objasniti šta su to LinkU query i proćemo kroz neke njihove primjere, tako da biste na kraju već ovog prvog videa trebali biti sposobni da pišete LinkU query i da ih čitate kada nađete na njih u kodu. Zatim u drugom kraćem videu ćemo pogledati ispod haube šta se dešava u .NET-u kada mi koristimo LinkU i u trećem i posljednjem videu ćemo proći kroz neke naprednije primjere i komplikovanije primjere u LinkU query-a. Pa, prvo da objasnimo šta je to LinkU. Na više nivou LinkU predstavlja upitni jezik koji je ugrađen u sam C#. Na prvi pogled posjeća dosta na SQL query, ako ste ikada radili sa njima, ali iako jeste radili sa njima, bolje da odmah zaboravite na SQL query, jer postoji dosta razlika i poznavanje SQL query bi samo unijelo dodatne zabune. LinkU upiti nam pomažu da lakše manipulišemo sa podacima. Ti podaci ne moraju obavezno dolaziti iz baza podataka, nego mogu doći iz nekog XML fajla ili tekstualnog fajla i sl. Da bismo napisali prvi LinkU query, ja sam ovdje pripremio neki kod i neku kolekciju sa podacima nad kojim podacima ćemo da izvršimo određene manipulacije. Kolekcija je lista objekata klase tipa, klase sa nazivom muzička grupa i ona ima dva propertija, a to su string ime grupe i integer godina osnivanja te grupe. I ovdje sam samo inicializovao tu klasu kao objekat i popunio je sa nekim vrijednostima koja predstavljaju domaće muzičke grupe. Zatim ćemo da ispišemo sve elemente postojeće kolekcije. Ako bi ja pokrenuo ovaj program, dobili bismo ispisane sve vrijednosti, jer trenutno nismo nikakvu manipulaciju nad ovom kolekcijom izvršili. Pa, da bismo krenuli da radimo sa LinkU queryima, prva stvar koju ćemo da uradimo jeste da pozovemo sistemsku biblioteku system.linku. Zatim definisat ćemo naš prvi query po ovoj ovdje datoj sintaksi. Recimo da želimo da iz ove kolekcije pronađemo sve muzičke grupe koje imaju samo jednu reč u svom imenu i recimo da želimo da ih u konačnoj kolekciji sortiramo po datumu osnivanja. U tom slučaju krenut ćemo napišemo naš prvi link query i počet ćemo sa implicitno zadatom rečicom var i nazvat ćemo kao naš prvi LinkU query i dodijelit ćemo mu vrijednost. Prvo ćemo definisati sam element ove kolekcije koji ćemo nazvati grupa i definisat ćemo iz koje kolekcije čitamo ove elemente, a to će biti kolekcija muzičke grupe. Ovdje na ovom malom primjeru sintakse možemo i da vidimo da se to poklapa sa već ovdje zadatom sintaksom. Dakle, from element kolekcije in kolekcija. Onda ćemo da koristimo rečicu where i da definišemo sam upit
koji je neka boolean vrijednost i na kraju ćemo da odaberemo šta ćemo da prikažemo iz same sekvence kontejnera. Pa, hajde to i da uradimo. Dakle, napisat ćemo where želimo da prikažemo samo grupe koje imaju jednu reč u svom imenu, tako da ćemo uzmemo sve grupe i uzet ćemo polje ime grupe i provjerit ćemo da to ime grupe ne sadrži u sebi karakter prazan string. To znači da je ime grupe samo jedna riječ. Zatim ćemo da orderujemo, koristimo rečicu order by i koja će da sortira ove grupe i to ćemo da ih sortiramo po godini osnivanja. I za kraj ćemo da iskoristimo rečicu select grupa koja će da ispiše, koja će da kaže da vraćamo sve objekte tipa muzička grupa kao rezultat. I sada za kraj ovdje ćemo da u samom ispisu zamijenimo kolekciju muzička grupa sa kolekcijom koja je dobijena kao rezultat našeg prvog Unikyu query-a. To možemo da uradimo zbog toga što naša metoda ispisa prima interfejs IEnumerable koji može da bude i lista i bilo koji drugi IEnumerable koji u sebi ima objekte tipa muzička grupa. Pa, ako bismo pokrenuli ovaj kratak kod, vidjeli bi da smo dobili samo grupe koje u sebi imaju samo jednu riječ i da su one sortirane po godinama osnivanja. Sada recimo šta ako bismo željeli da uzmemo grupe koje imaju više od jedne riječi, onda bismo ovdje promijenili upit u provjeru da ime sadrži prazan string. I šta ako bismo ovdje recimo željeli da sortiramo u suprotnom redoslijedu, koristili bi rečicu descending. I ako pokrenemo ovaj link query, dobit ćemo grupe sa dve ili više riječi i one će biti sortirane u otpadajućem redoslijedu. Dok isto tako možemo obrnuti redoslijed sortiranja i ponovno dobiti rezultat gdje su grupe sortirane po godinama osnivanja u rastućem redoslijedu. Isto tako mi ne moramo sortirati po godinama osnivanja, nego bi mogli recimo da sortiramo po samom imenu grupe. Pa ako to uradimo, vidjet ćemo da su grupe sortirane po abecedi. Šta je ovdje isto bitno da se kaže, jeste da mi bismo sve ovo mogli postići kroz korištenje for ili for each petlji i kroz neke raznorazne provjere u njima. Ali ovo je mnogo jednostavniji i mnogo čitljiviji način da baratamo sa kolekcijama i ovo je nešto što će vam sigurno koristiti tokom vaše karijere u programiranju. Sada da pređemo i na najčešće rečice koje koristimo u Unikyu upitima, a to su prvo rečice from i in u kojima postavljamo samu kolekciju i člana kolekcije nad kojima ćemo vršiti manipulacije. Zatim koristimo rečicu where pomoć koje ekstraktujemo podatke i nakon koje možemo postaviti bilo kakav boolean upit. Zatim možemo koristiti rečice order by za sortiranje po opadajućem i rastućem redoslijedu. Zatim na kraju biramo sekvencu
koju ćemo prikazati kao rezultat i detaljnije ćemo kasnije objasniti kakve druge rezultate možemo prikazati. Onda također postoji opcija da koristimo join, on, equals, into rečice uz pomoć koji spajamo podatke prema nekom ključu i na kraju možemo i da stvaramo podskupove i skupove kolekcije, to je da ih grupišemo uz pomoć rečica group i by. Pa, sada kada smo pokazali ove neke osnovne operacije, vrijedi reći da mi ovo sve isto možemo napisati i koristeći lambda izraze. I čak šta više, ako budete čitali LINQ query u tuđem kodu, mnogo češće ćete nailaziti na tu skraćenu verziju koja koristi lambda izraz. Pa hajde da ovaj naš upit pretvorimo u takvu verziju. Nazvat ćemo ga naš prvi LINQ lambda i u ovom slučaju ćemo da uzmemo samu kolekciju i na njoj ćemo da uradimo kao malu ekstenziju gdje ćemo da postavimo pitanje where i primijećite da čitav ovaj dio from grupa i muzičke grupe je zamijenjen samo sa muzičke grupe. Zatim where dio će da bude definisan kao lambda izraz gdje ćemo reći da je grupa i koristit ćemo ovdje sam naš upit. Zatim ćemo da koristimo i order i sortirat ćemo ga, što smo rekli, po imenu grupe. I što smo još zaboravili, da postavimo lambda izraz. Pa hajde sada da i to testiramo i da vidimo šta ćemo da dobijemo. Dakle, vidimo da imamo grupe sortirane po abecedi. Isto tako možemo ovdje da ih sortiramo po godini osnivanja. Dalje, hajde sada da objasnimo kako koristimo anonimne tipove kod LINQ query-a. Pa, šta ako bismo kod ovog našeg prvog LINQ query-a željeli da vratimo recimo samo imena grupa kao elemente kolekcije. Pa ovdje ćemo u samom selectu da definišemo šta vraćamo i to će sada da bude kolekcija stringova i ovdje ćemo da proslijedimo sada taj naš LINQ query i sada u našoj samoj metodi više ne primamo muzičku grupu nego primamo string. Pa hajde, ovo nećemo sad mijenjati, nego ćemo samo da ispišemo te muzičke grupe, to jest te stringove koje smo dobili, i vidite da je rezultat skup ovih stringova. Isto tako ovdje možemo da vratimo godinu osnivanja, što će automatski da čitav rezultat query-a pretvori u niz, to jest listu integera. Tako da ovdje moramo da promijenimo ulaznu vrijednost u integer i sada će ispis da budu samo godine, što vidimo da je slučaj. Time smo objasnili kako se koriste anonimni tipovi kod LINQ query-a. Sad postoji još jedna zanimljivost kod ovih query-a, a to je da su oni imaju odloženo izvršavanje. A šta to znači? Pa sad ćemo ovaj query da vratimo u njegov prvobitni
public. Undo. I sada ćemo da izvršimo jedan mali test tako što ćemo da muzičku kolekciju muzičkih grupa, inicijalnu kolekciju koju su definisali prije ovog linku query-a, da promijenimo njenu, recimo, nultu vrijednost iz vrijednosti muzičke grupe riblja čorba u grupu direktori. Pa sada što je zanimljivo je da ako mi izvršimo ovaj query, vidjet ćete da više riblja čorba nije u krajnjem rezultatu. Dok ako prikažemo grupe samo sa jednim članom, vidjet ćete da su se i direktori pojavili u krajnjem ispisu. Pa hajde da ubodimo ovdje breakpoint i da vidimo šta se tačno dešava. Dakle, možete vidjeti da naš prvi query trenutno ima rezultat od samo 3 muzičke grupe. Sada, ako promijenimo vrijednost inicijalne kolekcije, vidjet ćete da će se u samom runtimeu i vrijednost našeg query-a promijeniti. Svrha ovoga je da osiguramo da je vrijednost LinkU query-a uvijek posljednja i najsvježija vrijednost. Tako da možemo kombinovati, spajati više različite LinkU query-a i pritom da dobijemo rezultat koji ima smisla. Tako da je vrijedno da imate na umu ovu interakciju. Dalje ćemo objasniti kako LinkU izraze možemo da koristimo kao bolju verziju Vennovih dijagrama. To jeste kako možemo nad kolekcijama manipulisati kao da su skupovi i stvarati njihove unije, presjeke i sl. Pa hajde da probamo i to. Da bismo pojednostavili poređenje elemenata, sada ću da uklonim ovu klasu muzičke grupe, jer poređenje više različitih objekata, različitih klasa je zahtjeva malko više koda, pa ćemo koristiti samo jednostavne kolekcije stringova. Tako da ćemo napraviti dvije kolekcije. Jedna će biti, recimo, lista stringova koja će u sebi da ima neke automobile. To su, recimo, Jugo, BMW i Mercedes. I napravit ćemo još jednu drugu kolekciju koja će u sebi da ima neke druge automobile. I prvu kolekciju ćemo nazvati naši automobili, a drugu ćemo nazvati samo automobili u radnji. I u nju ćemo staviti, recimo, Golf, Jugo i, recimo, Ladu. Naravno, ispred više nisu grupe, nego je to kolekcija stringova. Ovdje ćemo promijeniti ime u automobili. Da će biti, recimo, automobil. I
Prvo ćemo da prikažemo presjek ova dva skupa kako bismo uradili pomoću LinkU query-a. Pa nazovemo ga da kao razlika skupova i definisat ćemo prvo jedan LinkU query i onda ćemo da koristimo ovu operaciju koja se zove except. Dakle, svi automobili iz našeg skupa osim postojećih automobila iz automobila u radnji. Ovo bi kao rezultat trebalo da nam vrati samo automobile koje mi posjedujemo, a ne nalaze se u radnji. Hajde to i da provjerimo. Šta smo zaboravili? Zaboravili smo da još uvijek ispisujemo staru kolekciju, sad ćemo da ispišemo razliku skupova i ako pokrenemo kod ponovo, vidjet ćemo da Jugo već postoji u drugoj kolekciji, dok BMW i Mercedes ne postoje pa su oni ispisani. Sada što je bilo ako bismo htjeli da prikažemo obrnuto od presjeka, to jeste samo one elemente koji postoje u oba dvije kolekcije, onda bismo koristili rečicu, to jest funkciju intersect i rezultat će biti, vidimo samo Jugo. Dalje, što ako želimo da napravimo uniju ova dva skupa, u tom slučaju bismo koristili funkciju, to jest union. I ona će da spoji sve elemente ova dva skupa. I posljednje kod ovoga je, posljednja opcija je da spojimo oba dvije kolekcije i pri tome da prikažemo elemente koji su duplikati. Za to bismo koristili concat. I ako ovo pokrenemo, vidjet ćemo da su tu svi elementi, uključujući i njihove kopije. I time smo završili sve vezano za LinkU. U narednom predavanju ćemo da objasnimo šta se tu dešava u pozadini kada mi koristimo query i u posljednjem videu ćemo da razradimo dosadašnje znanje, da naučimo kako možemo da baratamo i sa nekim kompleksnijim operacijama među kolekcijama. Hvala na pažnji.